Sve vakcine koje su trenutno u opticaju u Srbiji priznavaće se pri ulasku u Grčku, uključujući i kinesku i rusku, iako one još nisu prihvaćene na nivou Evropske unije. Za ulazak u Grčku potrebno je ostvariti nekoliko uslova. Jedan od uslova je vakcinisanje, zapravo potvrda vakcinacije bilo kojom od 4 aktualne vakcine koje su trenutno registrovane u Srbiji, znači i kineska, ruska, Pfizer i AstraZeneca. Znači, to je jedan od uslova. Drugi uslov je, zapravo nisu vezani jedan sa drugim, znači drugi je negativan PCR test i treći je zapravo negativan test, odnosno pozitivan test na antitela. Tako da ukoliko imate jedna od ta tri certifikata, bez problema možete ući zapravo na teritoriju Grčke. Za decu do 10 godina nije potrebna vakcinacija niti PCR test, a za stariju od 10 godina potreban je negativan test. Ono što je zanimljivo da Grci na granici mogu recimo da naprave im dodatan nasumično testiranje, da čeka se na prilike neki sat i po vremena da stigne zapravo rezultat tog testiranja. Ukoliko je test tada pozitivan, znači ti putnici se morate da se vrate u Srbiju, ukoliko naravno negativan moći će ući u Grčku bez ikakvih problema. Tako da je na neki način ipak omogućeno da ova turistička sezona za državljane Srbije bude korektna u Grčkoj. Grčke granice će za naše turiste biti otvorene najverovatnije već sredinom aprila, iako sezona zvanično počinje 14. maja. Ova informacija za sada je nezvanična, ali uskoro će verovatno biti zvanična kada Grčki parlament bude sve ovo usvojio. Najava je da već u drugoj polovini aprila meseca će moći da se uđe u Grčku i da će to trajati sigurno do kraja sezone. Pretpostavljam da će i sama pandemija biti u stagnaciji, tako da će ovo zapravo i ostati do kraja godine. Grčka nije jedina destinacija u kojoj Srbi mogu da letuju ove godine. Jedna od tih je i Crna Gora, koja za sada ne traži nikakve certifikata, znači slobodan je prolaz prema Crnoj Gori, takva je situacija i prema Albaniji i prema Bosni i prema Severnoj Makedoniji. Sve ostale turističke zemlje zapravo zahtevaju PCR test poput Bugarske. Sada je trenutno aktualni Ujedinjeni Arapski Emirati, znači dosta naših turista se trenutno odmara tamo i mogući odlazak uz negativan PCR test, kao što je situacija i sa Egiptom i sa Tunisom. Druge države za sada nisu omogućile ulazak srpskih državljana tokom letnje turističke sezone. Svi građani koji su prošle godine uzeli zamenske vaučere za Grčku moći će da ih iskoriste tokom cele godine.